Najavila sam je na početku kao predsjednicu Vijeća mladih kantona Sarajevo. Njeno ime i prezime Neida Mehanović i sa mnom je u studiju. Dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Dakle, razgovarat ćemo o Vijeću mladih kantona Sarajevo, svakako Vijeću mladih Federacije Bosne i Hercegovine, koji su neki vaši ciljevi i kako se trudite da ih realizirate. Za početak, evo nešto o Vijeću mladih. Vijeće mladih kantona Sarajevo strukturalno je gledano postoji od 2013. godine. Međutim, aktivno je preuzelo funkciju koja mu je statutarno određena u decembru 2019. godine, kada smo moj tim kolega koji je u upravnom odboru i ja preuzeli mandat. I mislim da proteklih 12 mjeseci mandata obavljam upravo ono što je funkcija Vijeća mladih, a to je da uključi mlade ljude sa teritorije kantona Sarajevo u procesu odlučivanja kada su mladi ljudi u pitanju. Dakle, djelujete u okviru Vijeća mladih Federacije Bosne i Hercegovine, dakle, to vam je zapravo kao nadređeni dio. Možemo li da čujemo malo više i o njima? Tačno tako. Vijeće mladih Federacije Bosne i Hercegovine u stvari sastoji se od kantonalnih vijeća, odnosno onih koji su oformljeni na kantonima, obzirom da postoje trenutno još uvijek kantoni koji nisu uspostavili Vijeće mladih na svojoj teritoriji. Vijeće mladih kantona Sarajevo djeluje u sklopu Vijeća mladih Federacije, obzirom da se upravni odbor Vijeće mladih Federacije sastoji od kantonalnih, pa tako i našeg kantona Sarajevo. Isto tako je lijepo naglasiti da je prošlogodišnja, odnosno prošli mandat predsjednica Vijeća mladih Federacije bila upravo iz Vijeća mladih kantona Sarajevo. Koji su to neki vaši osnovni ciljevi osnivanja, svakako postojanja i djelovanja? Pa mislim da je osnovni cilj uspostava funkcionalnog rada mladih ljudi u kantonu Sarajevo. Ako statutarno gledamo, ciljevi Vijeća mladih jesu da mladi ljudi kroz raznorazne mehanizme zakonski gledano, pošto je Vijeće mladih jedna od organizacija, mogu reći slobodno i jedina, koja je uspostavljena zakonom o mladima. Tako da, po zakonu o mladima, mladi trebaju da budu dio strukture koja odlučuje za sva pitanja mladih, kao što je, na primjer, bilo stambeno zbrinjavanje mladih, konkursi koji su bili aktuelni, također sva pitanja koja se tiču mladih, problema mladih u lokalnoj zajednici, kao što ste imali primjer studenata za zdravstvenih usmjerenja, gdje se također uključilo Vijeće mladih, odnosno ta neka savjetodavna podrška ne znači praktična, jer imamo studentski parlament, već ta neka teorijska pomoć po pitanju bilo čega što se tiče mladih u kantonu Sarajeva. Dakle, vaš zadatak je zapravo da osluškujete ciljeve, želje mladih u kantonu Sarajevo i da naravno što više tih ciljeva i želja realizirate. Kako radite na tome? Da li vas je ova trenutna korona situacija poremetila? Pa upravo tako, obzirom da se Vijeće mladih kantona Sarajevo sastoji od svojih lokalnih vijeća, pa tako imamo na svakoj opštini Vijeće mladih kantona Sarajevo, postoje određene opštine na kojima nije uspostavljeno vijeće. Funkcija kantonalnog vijeća jeste da osnaži mlade na tim lokalnim zajednicama, da osnuju Vijeće mladih kao što je na primjer opština Ilijaš, koju veoma često većina ljudi ne doživljava kao kanton Sarajevo. Međutim, mi smo se trudili da okupimo i tamo mlade ljude i stvorimo tu interesnu grupaciju koja bi osnovala Vijeće mladih. Iskrena da budem jeste, dosta nas je usporila, obzirom da projekte koje smo trebali da radimo, nismo im vidjeli svrhu da se rade online. Zbog toga smo to prolongirali za neko bolje vrijeme kada budu mogli da se rade upravo na onaj način na koji trebaju da se rade. Pa je tako bio jedan projekat koji je trebao da se radi u partnerstvu sa Hubom, sa OSCE-om Bosne i Hercegovine. Međutim, u online formi ne bi bio to što bi bilo značajno. Tako da smo ga prolongirali za februar. Također, mislim, svako malo veće okupljanje bi proizvalo neke negativne aspekte što ne želimo da se desi. Tako da smo sve nekako se trudili da bude tog teorijskog tipa i da na sastancima kojima pristupujemo bude minimalan broj i nas kao članova kantonalnog vijeća. A ima li nešto što je sada
aktuelno? Ima, u ponedeljak i utorak, asocijacija XY, za koju su vjerovatno svi čuli, organizuje potpisivanje jedne deklaracije koju bi trebalo da potpišu sve organizacije sa teritorije kantona Sarajevo, gdje će se promovisati zdravi životni stilovi. Upravo su vijeće mladih kako na lokalnom nivou, tako i kantonalno vijeće će biti dio cijelog tog potpisivanja te deklaracije, jer smatramo da generalno mladi u kantonu Sarajevo trebaju da promovišu zdravi životni stilove, a da je jako malo pristupno. A kako da vam se pridruže svi mladi kantona Sarajevo? Mi smo jako otvoreni za mlade ljude. Mogu da nas pronađu na Instagramu, mogu da nas pronađu na Facebooku, na Twitteru, na LinkedInu, mogu da nam pošalju mail, tako da svi su dobrodošli sa moj način. Potrebna je ta motivacija da se sami ohrabre da se jave. Ima li još nekih posebnih uslova? Ne, u biti je samo bitno da, mislim, čak nije ni bitno da vam je prebivalište na teritoriji kantona Sarajevo, obzirom da znamo da veliki broj studenata koji također potpadaju pod mlade, strukturalno gledano, dovoljno je samo da imaju želju i htjenje i da se priključe vijećima mladi kako na lokalnom, tako na kantonalnom. A ukoliko nisu sada uspjeli upratiti ovaj naš cijeli razgovor, gdje mogu dobiti više informacija? Više informacije mogu dobiti na našem gmailu vijećemladi.ks@gmail.com. Mogu se javiti na Instagram profil kolegama, mogu se javiti na Facebook, znači bilo gdje da nam se jave. Mogu i na webu se javiti, mada je to danas puno manje prisutno kod nas nego što je bilo ranije. Tako da bilo gdje da se javi, sigurno će im neko odgovoriti u veoma kratkom periodu. Evo, hvala tebi, naravno hvala svim drugim mladim ljudima koji vrijedno radite i trudite se da promijenite upravo život u ovoj našoj zajednici i da nam nekako svima bude ljepše. Naida, hvala ti što si bila moja gošća ovoga jutra, družimo se opet. Berina, hvala tebi i cijeloj ekipi na pozivu. Drago mi je da smo razgovarali u Vijeću mladih. Nadam se još nekim boljim vremenima kad ćemo moći o nekim projektima da razgovaramo. Pa sigurna sam da će ovo uskoro proći i da ćete vi moći nastaviti realizaciju svih svojih projekata i da ćemo to onda moći da obrađujemo kroz razgovor u našem jutarnjem programu.